بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم من بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gleda na to da se mi pozivamo na sunet i uzimamo sebi ponekad ili češće ekskluzivno pravo da mi kažu kako smo mi zastupnici suneta Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neće nikako čas otresti. Dakle, ne bojte se. Imam pozitivno mišljenje o svima nama. Međutim, pojavljuje se počesto potreba za spomenom određenih situacija hadisa Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegova života, da vidimo koliko smo mi blizu ili daleko od primjene onoga na čemu je bio i što je ostavio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Naime, postojala zapisivanje Kur'ana, zatim postojala zapisivanje suneta Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a neki se tabiini bavili čak i zapisivanjem suneta ashaba, jer su oni bili živuća praksa onoga što je rekao, naredio, dobro je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kad govorimo o središnjem putu, o umjerenosti, možemo govoriti i biti u tome pogledu realni. Sa druge strane, možemo da zanemarimo neke stvari, da primjenimo ono što nama odgovara, odmah nismo na srednjem putu. Nego uzimamo ono što nam šta? Paše nama i našim siromašnim dušama, a zanemarujemo možda ono što je ponekad i bitnije. Ili drugačije rečeno. Pita se čovjek pa kaže, zašto mene, kaže šejh, Allah džalšanu konstantno kaže, onaj, iskušava, ja dobar čovjek. Kaže, ja djevu, onaj, pa iskušenje dolazi s različitim razlozima, ili zbog različitih razloga, ali u situacijama. Kaže on, kako ja kad ne razumijem? Kaže, ja kako god se trudim, kaže Allah me kaj sve više pritišće. Rekao, iskušenje mora da dođe kao opomena. Da te Allah vrati na pravi put. Iskušenje može da dođe kao šta? Znak Allahove ljubavi, da ti poveća dređe. Iskušenje može da dođe u smislu da ti Allah smatala oprosti grijehe i tako dalje. Ja kažem, nemam grijeha. E, rekao, to je, rekao, ti si poseban slučaj, rekao, nema problema. Onaj, sačka ćemo, rekao, sudnji dana, pa vidit ćemo što si ti toliko iskušavan bio. Helem nis. Dakle, Allah ti dželešanu dade nekad neku situaciju, ti misliš da je zlo po tebe, a ne znaš da je dobro po tebe. Izađeš na parking, ispuhale ti dvije gume. Što bi zamijenio jedno, ne znaš šta će sa drugi. I moraš da odgađaš putovanje, sastanak i nešto slično. A u tom trenutku, u tom trenutku kad bi ti prošao vremensku određeni, dakle, onaj period ili udaljenost, u tom trenutku na tom mjestu treba se desi neka saobraćajna nezgoda. Da li odron, da li klizao, da li ovo, da li ono, i ti naleti, i ti sta žrtva. I Allah džalaluhu kaže, ne, ovaj moj rob danas neće stradati. Je li to moguće? Jest, ali ti si vidio samo one dvije gume i ne vidiš ništa više od one dvije gume. I svod se zlo dunjaluka sastavilo one dvije gume. U tom trenutku čovjek dolazi na ispit sebe i svog imana, da li sam ja taj koji stvarno može da rezone i ocijeni stvari, stanje, vrijeme, prostor. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad nas uči odnosu, ponašanju, određenim riječima, trenucima, stavovima, zaključcima. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa različitim kategorijama to rješava u toku svog života da bi mi uzeli pouku. Pa svaki događaj, čak svaki hadis, svaka rečenica se na toliko hadis, onaj, na primjer, gdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže od ljepote islamskog čovjeka da se ostaje ono što ga se ne tiče. Ajde, dersova, knjiga se napiše. Sva. Dakle, možemo mnogo pričati. Koliko mi uspijemo shvatiti kako su oni shvatali i koliko uspijemo to isto primijeniti. Večeras ćemo se družiti sa nekoliko događaja hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Upravo da vidimo kako je on postavljao granice umjerenosti, blagosti u određenim situacijama kad je to potrebno. Jer postoji zloupotreba same riječi umjerenost, mudrost. Je li uvijek od mudrosti prešuti na nepravdu? Nekad jeste, ali uvijek nije. Jel treba nekad insan dići svoj ton, glas protiv nepravdi? Reći, dosta više, ne prihvatam nepravdu. Na ovaj ili onaj način. O nepravdi treba pričati, pisati, govoriti, držati, predavati i tako dalje, upozoravati ljude o nepravdi. Nekada ćeš nekoga uzeti, reći, nećeš to učiniti. Ja ti ne dozvoljavam. Nešto sam jači, nekada sam neću. Samo kaj preko mene mrtvog. Jesi živući. Onaj, dakle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem
postavlja te stvari i zato kad se govori, recimo, dakle, mudrost ili blagost i umjerenost, ta rijekalo vasat ili vasatije, kako se danas moderno govori, može da bude zloupotrijebljen da ljudi popuste u nečem što se zove vjerski ili islamski principi i da dođe do gušenja ili umrtvljavanja islamske, ne samo teorije, nego i prakse, praktikovanja određenih stvari, samo zato što to neko smatra mudrošću da u tom trenutku, vremenu, prostoru ne treba to raditi. Bez obzira, uzmite bilo kakav primjer iz islama, da žrtvujemo nešto od naše vjere, nećemo to, pa dokle ćemo. Znate li priču o horozu? Kaže, ili ćeš biti horoz ili ćeš nositi jaja? Znate tu priču? Dođu horki i kažu, tvoje vrijeme je prošlo, nema više kukurijekanja na sabahu. Zamiravaš, kaže ljude. Kaže, rekneš li kukurijeku, ode glava. Kaže, horoz, dobro. I horoz popusti, a to mu je bila jedna od najvećih njegovih vazifa u dunjaluku. Dakle, da budi ljude na sabahu, da obznanjuje kada je jutro. Kad su vidjeli da se horko primirio, da više ne kukuriječi, dođu horki i kažu, ostaćeš, kaže, da kokodačiš. Ko kokodači? Kokuš. Sad ćeš da budeš šta? Kokuš. Kaže horko, a ako ne budem, kaže, opet intera. Kaže horko, dobro. Prošlo malo vremena, vidi oni da horko lijepo kokodači, kažu oni horki. Od sutra, kaže, ćeš da ležiš u gnijezdu kokošijem. Kaže, ako ne, opet kaj tintara. I prošlo malo vremena, dođu kaj horki, odsuca kaj ćeš početi da nasiš jaje. Kaže on, pa kako će, kaj ne zanima nas. Glava kaj glava, ne mogu snijeti, ja ne možeš. Tuf. I horki, ili ćeš, kaže, biti horoz, ili ćeš nositi jaja. Što bi drugom bilo rečeno, budi muško i umri ponosno. Imaju principe od kojih ne možeš odstupiti. Ne možeš dozvoliti ljudima, okolini, bilo kome da se ti žrtvuješ ono što se ne može to. Kad bi neko došao vama sada rekao, nećete klanjati, šta bi vi rekli? Šta mi je drugo ostalo ako ne budem klanjio? Ne, ja više ništa od islama. Je li tako? Dakle, postoje ti neki koraci. Ponekad se može napraviti ustupak, dakle, napraviti korak unazad da bi išao tri naprijed. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže sa različitim kategorijama u svom životu, dakle, raznim kategorijama društva i oni koji su bilo kod njega postupa, da bi nama dao lijep uzor. Allah te barek ve ta'ala kaže, وَكَدَارِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّتًا وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Mi smo vas učinili središnjim umetom, dakle, umetom središnjih puta. I otuda svakodnevno učenje ihdine siratal mustaqim, jer siratal mustaqim je taj središnji put za koji Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada ga nastoji napraši, rekao, ovo je pravi put, postoji sa desne i sa lijeve strane stranputice i šetan na svakom tog putu pozivaju čovjeka da skrine sa pravog puta. Li tekunu šuhedara nas, da budete vi svjedoci protiv ljudi. Kada? Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada Allah subhanahu wa ta'ala sakupi i prve i potonje i onaj koji su došli poslije njih, dakle prvake od prvih generacija, oni koji će biti pred sami sudnji dan, onda će Allah te barek ve ta'ala upitati Nuhov narod, poslao sam vam poslanika, poslao sam objavu, kaže, mađaj nam in nefir. On će negirati, reći, nije nam došao opominjač, nije nam niko došao da nas upozori. Pa će Allah te barek ve ta'ala prozvati Nuha, ali sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ja Nuh, jesi li dostavi? Kaže, jesam gospodar. Imaš svjedoke? Kaže, imam. Ko? Kaže, Muhammedov umet. Kaže, pa će onda reći helume. Odnosno, helumu. Hodite. Hodite ovamo. Pa će porijediti umet Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem i reći, da gospodar, mi smo u tvojim objavama čitali da im je došao Nuh sa objavom i da im je došao da opomeni od širka, da ih uvedi na put taj siratul mustaqim. A onda, وَيَكُونَ الرَّسُولَ عَلَيْكُمْ شَهِيدَ i da poslanik bude protiv vas svjedok. I mi kažemo, gospodar, kao što sam sastavio večera, sastavio nas u dženevskim baščama, učini poslanika dokazom za nas, nikako dokazom protiv nas. I ovo naše sila da bude na vagi dobrih dijela, nikako da bude na vagi loših dijela. Prvi događaj, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio goste, došli mu gosti i ta reda, jel, onaj, bila je kod Aiše radi Allahu anha. U njenoj sobi je bio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim,
čuje jedna od njegovih, druga njegova žena čuje da su došli gosti kod Ajše i ona uzme, ona pripremi hranu i pošalje čanak hrane, odnosno zemljenu posudu, pošalje Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hadis je vama dobro poznat, je li tako? Ali hajde da vidimo jesmo ikad razmišljali na takav način o tom hadisu. I Ajša pokuca ovaj, odnosno zone ispred onaj vrata, sobe, huđurat, izađe Ajša i vidi šta ti kaže hoćeš. Kaže, poslala Safija. I razbije čanak. Prospije se hrana. I sad dolazi, dakle, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, šta vam je? Kaže, tako i tako. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sad situacija sljedeća. Može lakat u zube, što bi većina današnjih naših mudžahila to uradila. Halo, bona, ja u bingo moram ponovo ići da kupim suđe. Je li tako ili nije? Dobro, halal te vi. Je li moguće to uraditi? Da napraviš kuršlus? Da staviš gosta u nezgodnu poziciju, svađaš se sa ženom? Ili da kažeš šta me briga? Je li moguće i to uraditi? Sve je moguće. Međutim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bira način kako da dadne svima lekciju, svi tu stoji. Ono su svi tu prisutni, neko ušima, neko svojim tijelom i očima. Pokupio Allah, poslanik se hranu, kaže, ja ću hranu uvijek pred gosta, opuha ću uvijek pred gosta, mi ćemo kaj hranu pojesti. A ti, kaže, Ajša, vrat kaj se pije drugi čanak, svoj čanak, sad žrtvuj, ti se ovaj žrtvovala, a ovaj, kaže, ukloni. A ti, kaže, nosi. Ko je još ostao da mu se onaj pojasni situacija? Sluga je završio sa njim, poslanik se sa hranom, završio s čankom, završio sa Ajšom, završio, ko je ostao još? Gosti ostali. Ulazi Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, na najjednostavniji način. Kaže, sallallahu alejhi ve sellem, gharet ummukum. Kaže, mati vam je postala ljubomor. Odnosno, mati vam je prosila svoj ljubomor. I na tom se završava. I ovi koji su tu bili, shvataju prirodu žene, da je, dakle, žena po prirodi ona ljubomorna. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije osudio, nije ružio, nije ponižavao, nije vrijeđao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem podnosio u nekim situacijama i teži slučajevi i tako dalje. Ali Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sve jednostrano zadovoljio, samo zbog čega? Što je izabrao središnji način obraćanja, saradnje sa ženom, a i okolo da mahala ne može da trubi poslije, da kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uradio to i to. Napravite dakle, sebi presjek u glavi kako bi bilo da je bio neko drugi, šta bi uradio i kako bi prostro i sofre i suđe i hranu i svašta nešta, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije. I ovdje se manifestuje način kako se ophodi sa ženom u slučaju koga, ne vjeruje. I noća, ako ima puno žena, kako da svaka bude na kraj krajeva zadovoljna. Alejhi salatu ve selam. Drugi događaj jeste sa djecom. Naime, Ujejna ibn Hisn dolazi kod Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog od svoje dvojice unuka Hasana ili Huseina zagrli ga i poljubi. Kaže Ujejna ibn Hisn, beduin, seljak čovjek, koštak, pustiljak, čovjek koji naučio samo na rješavanje problema sabljom. Ljudi koji nisu puno pričali. Ljudi koji nisu imali plavo vremena ni za šta, osim za prosipanje sila i dokazivanje. Oni su bili takvi. Dokazivanje koje je najugledniji u svom plemenu. Plemenske zajednice. I kaže Ujejne, tako mi kaže Allaha, mi svoje djecu kaj nikad ne ljubimo. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, šta ću ti ja što ti Allah uzeo milost iz tvojeg srca. Drugom prilikom Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na minberi i dok je onaj držao govor, hutbu, vidi jednog od svoje dvojice unuka kako se spotiče, prepliče mu se košuljica i on pada. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem prekida hutbu, silazi sa minberi, uzima ga, poljubi ga, digne je gore i kaže, u vašoj djeci, vašim imecima ima zaista fitne smutnje. I nastavlja Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa govorom. Ovdje se je pokazala njegova milost. Je li tako? Još nemamo tu nešto da govorimo o realnosti, pravednosti, središnjem ili umjerenom načinu ponašanja prema djetetu. Njegov pastorak sjede za sofrom, sofra se postavlja i dijete odmah
za sofru. Poslanik sa sam ga uhvati i kaže, ja bunej, sinčiću moj, opet mu tepa, sallallahu alaihi sallam, jedi, kaže, desnom rukom, semilla, dakle, reci bismilla, jedi desnom rukom, jedi ono što je ispred tebe. I onda Allah, poslanik sa sam, postavlja pravila, odgoja prema malom, kad treba da se pokaže milost, da se bude milostiv prema njemu. Kad treba da se pokaže šta? Realnost, pravednost, odgoj, ne smiješ. Što bi danas, kad odeš u goste, dođu ti gosti, naraže se nešto na ukuso, djeca uleti, nemoj živiti. Dijete prije što gosti dolaze, narani ga, napoji ga, dati mu četvrtina paurina, nek spava. Što bi uzoriš gosteva? Ja sam tebi došao, nisam željan, ja volim meso. I fakat volim meso. I sinovac sam u ponoć jeo meso. I mogu bi ga na sabah, na sehuru jest. Ali kad uđem kod tebi, pokažu da nisam željan, dođu kući pa ću sebi narezati, daći ću se koliko, ali neću pokazati da sam ja šta, gladan. A isto tako i ti svoje dijete nauči. Ili slatkiš, ili bombone, lufatke, kolač prođe ovdje, koda pravi onaj tarhanom, šta ja znam. Nemoj, ala, šeste. Nemoj, subhanallah, ne daj. Nauči dijete. Ili kad dođu gosti, kažeš, ispitaćeš se, posalamćeš se i završeno. Prije su bile, prvo bila prostorija malene, 3x3, 3x4. I u toj prostoriji mogla da postoji furna na kojoj se svi ispršili, sećija u ćošku ili šiljte. I ništa više, i sinija visi na zidu. To su bile prije životi. Dođe puna se kuća čerpičare, napuni se puna kuća gostiju. I ono jedno dijete u ćošku ne smije pisnut. A neko da pomisli da nešto jede sa sofre od onog kupusa, od krompira, od sira, od kajmaka, od četenija, ma jok. I ono jedniče, kaže mu se, nemoj da se pomaku iz buđaka. I ono jedniče, kad gostiru, samo što su prošli do gosta pričaju, ko treba da dijete trzde se, 20 puta prebaci, 2-3 puta mam, ko kakav derviš na zikru, la, i zaspe. Kad se probudi, u neka doba, ujutro kad treba dočkovati. I završeno. Jok, danas nemaš od djeta dobiti riječi. Hele, mislim. O šta hoću da kažem? Dakle, treba biti realan, pravedan u svakoj situaciji sa svakim. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je postavio ova pravila, dao je svakom. Kad je milost, kad je potreba, kad je podrška, sve se zna. Kad je odgoj, pravda, hator, edeb ili kultura, i zna se vrijeme i za to. I od toga se ne ostupa. Treći slučaj. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegov odnos prema njegovim neprijateljima. Thumame ibn Asal al-Hanafi. Thumame je bio uglednik ili poglavica svoga naroda u Jemami. Jemama je sjeverozapadni dio arapskog poluotoka. Otuda je dolazila sva gibira mira, dolazila na arapski poluotok. Prehrana, sve dolazilo sa te strane. Malo se trgovalo sa Indijom, ali uglavnom je dolazilo od ozgo iz predjela Šama. Thumame ibn Asal, kafir mušrik. Žestoki neprijatelj muslimana i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao izvidnice kad je uspostavio temelje, zdrave temelje islamske države, medinske islamske države. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem svako malo pošalje izvidnicu dole prema Kurejšijama, prema Crvenom moru, gore prema Jemami, tamo Hidžaz, donji dio Hidžaza, tako da nonstop šalje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuva svoju državu. I jedna ta izvidnica uhapsi Thumame ibn Asala. Ko je sad Halaldi? Ko je ministar trgovine danas kod nas? Mirko Šarović. Bitna ličnost. I dovedu ga pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahu poslaniče, uhvatili smo Thumame. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, pazite, imate udaljenost od stotine i stotine kilometara, 1000 kilometara. I zna se koje tu mame. Nisu imali tehnologije, nisu imali telefaksa, nisu imali
kurire, nisu imali poštare, a se znalo, ko? Kako se, vratim što mi ne bude hladno, kako se znalo? Po događajima, po bitkama. Kaže sallallahu alaihi ve sellem, zavežite ga za jedan od stubova džamije. I svežu ga. I Thumame sjedi i gleda poslanike, gleda ashabe. Dakle, zaguljeni dušmane. Međutim, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je završio sa namazom, nakon naredbe da bude svezan, priđe Thumami i kaže, ja Thumame, šta ćemo s tobom? Kaže Thumame, Muhammede, in qatelte qatelte dha demin, ako ubiješ, ubio si onoga koji je proljevao krv. Dakle, ubio sam toliko tvojih ashaba. Ako me ubiješ, ne možeš niko ništa reći, ubio sam iz pravo, sam ubio. Ja sam bio vaš dušman, tamanio sam kako sam stigao. Ako, kaže, oprostiš, oprostio si zahvalno. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzme u srednju riječ. A ako, kaže, tražiš da se plati kao otkup za mene, kaže, reci, isel tuata. Znači, si kogod, kaj maši, koliko god hoćeš. Pazi, ministar trgovine arapskog poluotoka između Šama, današnje gore, sjevernog dijela arapskog svijeta, Šam, Sirija, Jordan, Palestina i tako dalje, i današnje dola Saudijske Arabije. Thumame vlada. I sve ide preko njegove ruku. I sad zamislite da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem donese odluku da ubije Thumamu, ti objavljuješ totalni ekonomski rat čitavom sjeveru i znaš da će šta? Uništit će vas ekonomski, neće vam doći nikad ništa. I ti se doveo u pitanje opstanak muslimana i muslimanske države u Medini. Je tako? Logično. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem gleda čovjeka ispred sebe, ne smijem nikoga vas da pogledam, gleda u čovjeka dušmana, ubio mu ashabe i kaže mu, ja sam tu bio ashabe, ako mu ubiješ, ubićeš me zbog njih. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem odi. Dođe drugi dan. Kaže, Thumame, šta ćemo sa tobom? Kaže, Thumame, rekao sam ti, Muhammede, ako me ubiješ, ubićeš onoga koji je prodio u krvi. Ako oprostiš, oprostiš zahvalno. Ako zatraži da se plati, daćeš se šta hoćeš. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dođe treći dan, isto ga to pitao, još uvijek svezan. Kaže u hadisu Mukebel, Marbut, Bisarije, Min Sevaril Mešđid. Sad svezan. Kad je odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem treći put isto, kaže sallallahu alejhi ve sellem, pusti, kaže Thumame. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem tri dana u jednom položaju drži čovjeka svezanog, kojeg neko donese možda koficu ili nešto malo vode da ga napoji da ne umre, i ovaj treći dan trezveno razmišlja kao što je prvi dan. To možda znaju ovi krim inspektori, šta znači čovjeka držati u takvim uslovima i da treći dan ti govori istu priču koju prvi dan kad si ga priveo. Dakle, dovediš ga dakle, izludio si ga. Ili ko Japanci kad te puste da kapati krv, odnosno voda na čelo, pa te napravi rupu na čelo. Kaže, pustite Thumamu. I Thumama, uprkos tom položaju, tako dalje, stresi se Thumama i ode iza obližnje palme, okupa se i dođe i kaže, rešedan la ilaha illallah, rešedan neke rasulallah. Thumama nije tio prihvati islam, bio je u poziciji da prihvati islam dok je bio svezan, ali je bio ponižen, zarobljen, slab. Da ne bi neko 15 vijekova posle njega rekao, Thumama je primio islam to što je bio svezan, nego je Thumama primio islam kad ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pustio da ide. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem odabira za svoj ummet ono što je bolje opstanak, sigurnost, da ne bi došlo do ekonomske blokade, embarga muslimanima Medine i medinske države, da ne bi muslimani pomrli. Od gladi. Jer Medina nije za usjeve, Medina je puna hurmi, ali nije ostali stvari. I ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovo je sredina, dakle, ovo je središnji put, ovo je umjerenost. Blagost, manifest blagosti Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem u trenutku kada može da presudi za Thumamu najgoru, a za muslimane još goru presudu. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne. Zato se kaže da je to, da je umjerenost blagosti el-vasatije, postaviti, jer to što je mudrost, postaviti sve stvari na njihovo mjesto.
sa dodatkom, dakle, same definicije, u svakom vremenu i prostoru, onako kako odgovara i pojedincu za koga se zna šta može ili šta neće ili ne može i tako dalje. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem donosi odluku da ga pusti. I onda ima još više od toga što dolazi su mame, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Muhammede, halal te nije. Kaže on Kurešijama, a Kurešije, dakle, zadrti neprijatelj sad, njegovi su neprijatelji, a bili trgovina, principi. Kaže, ja Kureš, kaj tako mi Allaha, kaže, ako Muhammed rekne, zrnka šence vam neće više ući u Meku. Koga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bacio na koljena? Koga je? Kureš je bacio na koljena. I već Kureš je, ono, ko na papagaj na granici bez jedne perke, bez poveza na glavi, i iz Afrikane igre. Razumijete li? Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem djeluje u trenutku razmišljajući o posljedicama kasnije koje mogu doći, da bi nam dao lekciju da ne treba reagovati na prvu, pa makar ti bila vlast u rukama. Nemoj dopustiti da prevlada u tebi ona tamo unutarnja šejtanska intriga gdje te šejtan nagovara na zlo, pa da učiniš nepravdu, mnogo veću nepravdu nego što se može učiniti, odnosno što je bila u tom trenutku, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izvrši odmazdu nad onim nad kojim može, a povrh toga što možeš da onaj povedeš ekonomski rat protiv svojih dušmana, da iskoristiš samo jednog čovjeka. E tu se manifestuje. U drugim primjerima, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, primjer, kad su bili zarobljenici na Bedru, kad su zarobili, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oprostio. Nije postavljao nešto plaho uslova, otkupnina je bila u onaj zlatnicima, ili da je poduči onaj dvojicu muslimana, onaj koji pismen, da je poduči harfama. I dolazi opomena da Allah te barek ve ta'ala, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, propali smo. Nije poslušao. Koga je poslušao? Poslušao Ebu Bekra, a nije poslušao Omer radijallahu anhu. Omer kaže, Rusul kufr, glavešine kufra, Allahu poslanik, makni ih, ne trebaju ti oni. Kaže, nemoj, kaže, Ebu Bekra je Allahu poslaniče, nek se otkupi, slabi smo, treba nam. Ovaj trgovac, ovaj je mudžahid. Zamislite, međutim, ovdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije htio da nese takvu odluku, nego izabrao središnje onaj rješenje. Pred Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem dolaze različiti ljudi i on, dakle, po kategorijama, sposobnosti, viđenja, mišljenja, vizije, budućnost, tako dalje, zna kako ko razmišlja i kakav je ko kao musliman. Mjeri se tu imanska snaga. Takvaluk. Dolazi Sa'd ibn Abi Waqqas, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem obznanjuje potrebu za takozvanom bitkom, teška ma'arekat al-usre, teška bitka, i da treba opremiti muslimansku vojsku. I dolazi Sa'd ibn Abi Waqqas i kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ja sam donio sav svoj imetak. Kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ne može. Kaže Sa'd, Allahom poslaniče, mogu li kaj pola? Kaj ne može. Kaj mogu trećinu? Kaže može, i trećina je kaj mnogo. I tu trećinu, ali da daješ u ratama. I Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem vraća Sa'da. A tu su bili ljudi gorštaci, opasni ljudi, muškarci. Malo prije kad sam govorio o Thumami, sjećate kad sam govorio primjer da uzmete pritku i da udarate 3 dana o šljivu. Oni su 3 dana i 2 noći znali neprekidno boriti čovječ. Trebalo je presjecati oklope i tijela i tako dalje, obarati konje, ljude sa konja, nositi tešku opremu, oklope, sablja. Danas kad tu sablju dizno, te rekao, gdje zakašte tamo na njej vrh kran da ja digrem je. Vala ne bi, mi smo kile u odnosu na njih. Fakat su bili muškarci. Tjelesni, sa imanske strane isto tako. Međutim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna Sa'da, kaže, ne može. Dolazi Ebu Bekr, dolazi Omer. Kaže Omer, Allahu poslanik, ovo je, kaže, od mene. Kaže, šta se ostavio svoju porodicu, kaže, ostavio sam, kaže, isto toliko. Dakle, dao sam, koliko? Pola dao. Dolazi Ebu Bekr. Evo Allahu poslanik, kaže, šta se ostavio svojima, kaže, ostavio sam Allah njegov poslanika. Allah. Ti je sad ovdje umjerenost, blagost, srednji put vesatije. Gdje je tu realnost? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem Sa'du je prihvatio trećinu jedva,
Omer je dopustio polovinu, Sejadu nije, od Ebu Bekra uzeo sve, od Sejada nije htio ni polovinu. Nego Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna od koga će, kad i koliko. Ebu Bekra je dva puta u svom životu potrošio sav svoj imetak. Ništa mu nije ostalo. Reći ja zašto. Kad je izlazio iz Mekije Ebu Bekr sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kaže Ebu Kuhafa, ko je Ebu Kuhafa? Njegov otac, Ebu Bekrov otac. Kaže, ovaj vas je, kaže, zaveo i porodcama i mecima. Dakle, sve vam je uzeo, odveo vam porodcu. Dakle, selio se iz Mekije, nije niko. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr i Ali, a ostali zadnji. Kaže, ništa nije ostavio. Kaže, Esma, jest, kaže Allahov poslanič. Odnosno, jeste je onaj djede. Šta je ostavio? Kaže, od vam. I ona, visoko. U njih su bile police unutra u zidovima. Zemljani zidovi i unutra ima polica i uzme onaj jedan čup, natura kamenja u njega i poklopi ga krpom i onaj poklopcem i da djed pokuša ga samo ovako dozdu gurnut, znaš, nije mu ga htjela skin da vidi, skontat će slijep, ali znaš taj kamen. Kaže, evo djede, vidkaj koliko je ostavio nama. I on pokuša, ne može da ga digne. Kaže, ako vam je ostavio, ebel vam je kaj ostavio. E, kaj u redu je. Znate kako, matero, prokliju to. Samo misli, falče. Uvijek ništa nije ostavio. Sve potrošio da pripremi, spremi muslimane, da otkupi robove i vodiče i sve i da svi ona izađu iz Mekije jer će biti pobijeni. Zašto? Zašto to nije neko drugi? I bilo je tam puno ashaba. Zato što Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna veličinu Ebu Bekra radijallahu anhu. Vratite me na ovaj dio od Ebu Kuhafe i ovog dijela, zato što poznanim sam zna Ebu Bekra. Dolazi trojica. Kaj za njih su bili prvi derviš sufije koji se pojavili kod kuće Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su pitali ibadet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad su bili obavešteni ibadet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže kao da su malo omalovažavali ibadet Allahova poslanika. Pa jedan od njih reče, ja kaže non stop klanjam, nikad ne spavam, drugi kaže ja postim, nikad se ne mrsim, treći kaže ja se nikad ne ženim. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao kao da mu je šipak pukao u lice, crveni na nar. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allah, ja se najviše bojim, više se bojim i strah onaj bogobojazni sam od vas pred Allahom dželešanu. Ja, kaže, klanjam i spavam, postim i iftarim se i kaže, želim se i brak je moj sunet, ko odbije moj sunet nije od mene. I ovdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem osuđuje ih. Zašto ih osuđuje? Za namaz i za stalni post i za asketizam. Na sabahu, jutro, kaže sallallahu alejhi ve sellem, ko je od vas osvanuo postač? Ko je digao ruku? Ebu Bekr radijallahu anhu. Kaže, ko je od vas danas nahranio siromaha? Ko je od vas podijelio sadaku? Ko je od vas ispratio dženazu? Ko, sve? Kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije vas, kaže Ebu Bekr, prestigao sa mnoštvom namaza i zekijata i sadaki. Nego, kaže, lakin bi šejin kad vakara fi kalbi, nego sa nečim što se šta utemeljilo njegovom srcu. I kaže, kada bi se iman čitavog umeta stavio na Tereziju, iman Ebu Bekra na drugu Tereziju, kaže, pretegao bi njegov iman. Ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna kome može uzeti sve da opremi vojsku muslimana u borbi odbrane muslimanske države tad, a od koga ne smije, jer i taj pokleknuo, jer bi ugrozio svoju porodicu. Ebu Bekr neće to uraditi. I iz takve kuće ide i odgoj. I zato Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je, dakle vraćam se na staru priču, kad je uzimao od njih imetke, podijelio je, napravio razliku između Sada i Omera i Ebu Bekra. Zato što zna Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad, od kog, koliko, šta, zašto i sve. E to je ta umjerenost. Jer, na primjer, od umjerenosti je li ovo na sredini? A evo Aleme, dok ti poljaš od ozdu. Je na sredini? De vi tamo malo što vi bolje vidite. Je li još uvijek u sredini? Ja sam rekao, drugačije sam se odrazio. Je li još uvijek u sredini? Dakle, samo ovaj prostor je sredina.
Samo onaj koji postavlja stvari na njihovo mjesto zna kad će gdje šta postaviti. I koju će ka sredinu izabrati. A to ne može svako. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku. Oslobodio Meku. Ljepši izraz oslobađanje Meki. Oslobađanje od kufra, širka, kumira, amanjara što vrijeme brzo leti. I dolazi Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sljedeće iskušenje, bitka na... Koja je bila odmah bitka? Bitka na? Hu? Na Huneinu. Odmah poslije. Skupina onih koji su primili islam se nazivaju mu'elefeti kulubuhum. Oni čija srca treba pridobiti u islam. Teška bitka na Huneinu. Mnogo više muslimana nego što je bilo u Meki. Padaju muslimani. Doček na Huneinu bio sa brda, strijelama i tako dalje. Musliman se oslonili na svoje brojčanost, svoju snagu, dakle onaj mnoštvo oružja i tako dalje. Nisu se oslonili na Allaha kao što se oslonili kad su ulazili u Meku i ostalim bitkama i dolaze na granicu da izgube bitku. Međutim, što se kaže u posljednjem trenutku, bitka se preokreće, onaj korist muslimana, muslimani osvajaju onaj tu bitku i onda Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, plijen, dijeli pred svojim ashabima. Od ashaba ima oni koji su tek primili islam. Između ostalog, tu je bio onaj Ujejnje ibn Hisn, Akra ibn Habis i Abbas Mirdas, ibn Mirdas Esulami. I Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dadne Ujejni 100 deva. To je onaj beduin, što je Allahom poslanik rekao, nikakaj dijete nisam poljubio. Beduin, ali uglednik svog naroda. Uvijek lente uglednici. Vođe. Kako to, to po izborima? Ja ne znam koga ćemo više, koji ćemo blend na sljedećim izborima birati. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je rekao i za Aishu nešto. Jedan od tih plemenskih vođa nešto je rekao i za Aishu. Daj mi, kaže, ono svoju ređokosu. Allahu poslanik, to mi kaže žena. Neko bi ga... Ne vere. Odmah ga oši išu. Automatski. Ili automatom. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dadni onaj Ujejni ibn Hisnu 100 deva, a deva u vrijednosti 1.500 eura. 150.000 eura mu daje sallallahu alejhi ve sellem. Drugi, Akra ibn Habis, dade njemu 100 deva. Dolazi Abbas ibn Mirdas Sulemi, njemu dade 60 deva. A Abbas ibn Mirdas Sulemi, pjesnik, kaže, Allahov poslaniče, eđalte nehbe, obejdinu a nehbi, jesi, kaže, ti učinio moj udio i udio mog ubejda, ubejdi konj. Kaže, onoga koji se patio manjim nego što si, kaže, to učinio za onaj Ibn Hisna i ovoga Ibn Akra, Ibn Habisa. Hajmo računat. 150.000 eura i koliko? 90.000 eura. Kaže, ko da mi ništa nisi dao? Je Allah poslanik, smije se Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali još nije došlo do izražaja to davanje. Kaže poslanik, dajte mu još 40, još 60.000 eura. Dajte mu, kaže. Jer su ova trojica ljudi bili plemenske vođe. I svaki od njih se natjecao ko će biti bolji vođa. Oni kad dođu u svoja plemena, on će svojim, dakle tamo na porodicama dijeli. Neće on za sebi, samo kao on može kao pogledac uzeti 10, podijelit će 90. Ali, gdje ćeš dati onoj dvojici, meni ne dati. Meni kao je samo 90.000 eura. Ja prevodim, dakle, naše mozgove. Jedna deva, dvije krave. Tako se mjeri, recimo, u krvarni. 100 deva za otkup, za neuzubila ubistvo, 200 krava ide. I sad ti dao njemu 180 krava, odnosno 120 krava, taći ja sam 120 krava. Treba meni još 80, 70. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže 60. Kaže, dajte to. I onda on se poistovjetio sa onom dvojicom i sad su oni sve trojica, ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tek su primili islam. Gdje nastaje problem?
nastaje problem onog trenutka kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, odnosno kada Ensarije kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je subhanallah podijelio kada je svojima nazanemario. Neko bi rekao, jesi mu činio nepravdu. Neko bi rekao, međutim, nije tako. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sakupite Ensarije. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, kaže, jel nisam, kaže, došao među vas, a bili ste neprijatelji, pa je Allah, kaže, vaša srca ujedinio sa mnom. Dakle, ja sam bio sebe toga. Zar, kaže, niste bili onaj u zabludi, pa vas je, kaže, Allah mnom uputio. A oni sve naprotiv Allahov poslanici. Priznaju. A onda kaže, sallallahu alejhi ve sellem, evo ovdje dolazi do izražaja realnost, ta sredina, kaže, da ste htjeli, mogli ste reći. On sad govori njihovo ime. Zar nisi protiran, pa smo te, kaže, spasili? Zar nisi, kaže, bio... Poslanik sam dalje nastavljao, on priča. Zar nisi, kaže, bio ponižen, pa smo te, kaže, mi uzdigli? Kaže, ali vi niste, kaže, to rekli. Kaže, želite li da odu vlasnici krava i ovaca sa kravama i ovcama, a da se vi vratite sa poslanikom u Medinu? Kaže, pa svi zaplakali. Jer ima nešto vrijednije od onoga što oni su dobro, oni su za stoku. Ali vi ste za mene. I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allaha kad bi svi ljudi krenuli putem Ensarije, putem ja bi kad krenuo putem Ensarija. Kad je tako mi Allaha, govori o vrstama odjeće. Kaže, odjeća može biti potkošulja i vanjski ovaj grtač. Kaže, vi ste, kaže, ono što ustijelo ide, a ljudi su ostali ogrtač. Ja sam, kaže, uvijek uz vas. Dakle, ne želim da se udaljim od vas. Kaže, pa su plakali da im se, kaže, brade nakvasile. Još jedan dokaz da je brada od suneta Allahu. Kaže, onaj, da su im se brade nakvasile od suza. I na tom se završilo. I tu je, dakle, manifestovala se ta sredina, odabir onoga koji može da postavi ili da dadne na znanje šta je to srednje umjereno i šta je najbolje određeno trenutku određenoj situaciji. Ja ne plahu više duljim, jer već smo mnogo pričali, ne bi da vam budem dosadno. Ja sam od 10 stranica uspio sam da vam ispričam evo ovu. Pa tako da ćemo narednih 5 godina nastaviti pričati o ovom. وصلى الله على سيدنا ربي محمد وعلى محمد رزاكم الله خير جزاكم الله وصفاتكم دبرو السلام عليكم